Pozdrav iz Jagodine sa Gradskog trga koji je, kao što vidite, u prednovogodišnjem ambijentu. Brojni lampioni, ukrasi, jelke, krase ne samo ovaj deo grada. Kraj godine je period kada se sumiraju rezultati u svim oblastima, pa zato u narednim minutima ostanite sa nama. Podsjetit ćemo vas ukratko kako je 2017. godina izgledala u Jagodini. Početak godine obeležilo je značajno priznanje koje je pristiglo Elektrotehničkoj i građevinskoj školi Nikola Tesla iz našeg grada. Nagrada Tesline naučne fondacije iz Filadelfije na konkursu pod nazivom Energiju štedim, ja više vredim. Ali ipak ono što je svakako obeležilo januar mesec bilo je prisustvo lidera Jedinstvene Srbije i predsjednika Skupštine grada Jagodine Dragana Markovića Palme na inauguraciji predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa. Marković je bio jedini političar iz Srbije koji je imao tu čast. Ujedno bio je i počasni gost na balu svetske organizacije pobratinskih gradova Sister City International u Vašingtonu. Tom prilikom Marković je zatražio članstvo Jagodine u toj organizaciji i pozvao tamošnje privrednike da investiraju u Srbiji. Evo kako je to izgledalo. Srbija je jedna mala država, a ima veliko srce. Ja vas pozivam sve prisutne gradonačelnike da dođete u Srbiju i da vidite kakva je Srbija, da Srbija nije onakva kako su je prikazali veliki svetski mediji. I posebno bi mi bilo drago da dođete u Srbiju, a ja da budem vaš domaćin. Isto tako vas pozivam da dođete u Srbiju da pravite fabrike, vaši privrednici, da u Srbiji postoji politička stabilnost i Srbija daje najbolje uslove za investitore, besplatno zemljište, subvenciju na osnovu broja zaposlenih radnika i mogu da vam kažem da iz meseca u mesec sve veći broj investitora iz Evrope dolazi u Srbiju. Februar je za Jagodinu također bio krcat interesantnim dešavanjima. Izdvajamo da su po dvoje studenta Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini putovali u Nemačku i Portugaliju. Reč je o Erasmus Plus programu koji podrazumeva saradnju evropskih univerziteta. Fakultet iz Jagodine potpisao je 5 ugovora sa nekoliko univerziteta. A predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, u februaru kao premijer obišao je fabriku poznatog jagodinskog proizvođača nameštaja Jela. On je tada izjavio da je ponosan na poslovanje ove fabrike. I verovali li ne, ova velika hala, ova nova od 10.000 kvadrata i onaj proizvodni pogon koji smo videli i upravna zgrada, sve je to srpsko preduzeće. Na ovakve hale velelepne i impresivne naučili smo da grade strane kompanije u našoj zemlji, čak i ne ovako lepe. Reč je o srpskoj kompaniji Jela, koja se bavi proizvodnjom nameštaja, koja je investirala ogroman novac, 3,5 miliona evra za naše srpske prilike. Uzeli su i dobili povoljan kredit od banke. Država im do sada nije pomagala. Verujemo da ćemo sada imati ne samo osnovu, već i razloga da im pomognemo pri zapošljavanju novih 60 ljudi ovde i 17-18% na godišnjem nivou rast proizvodnje i prodaje. To mu je omogućilo da investira ovoliko. Mi ćemo ono malo što kao država možemo da pomognemo, a za njega nije beznačajno, da učinimo, i to pokazuje da naši investitori, da naši ljudi mogu da postignu odlične rezultate, ali je važno da se ponašamo tržišno, važno je da vredno i marljivo radimo onoliko koliko možemo. Mi smo danas razgovarali, to ćemo da učinimo i po zaposlenima, ali i za samu investiciju, da vidimo kako još da pomognemo Jeli, jer mislimo da Jela treba da zauzima ne samo značajan deo srpskog tržišta, već značajan deo tržišta u celom regionu. Također u februaru državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova i administrativne obnove Grčke Marija Kolja-Caruhu posjetila je Jagodinu, gde je najpre obišla turističke sadržaje našeg grada, industrijsku zonu, a zatim je u Skupštini grada Jagodine održan sastanak i na kraju pres konferencija na kojoj su novinarima saopšteni detalji sastanka. Mart mesec 2017. također je bio krcat zanimljivim i važnim dešavanjima u Jagodini. Izdvajamo dva. Prvo,
kickboks meč za odbranu titule profesionalnog prvaka sveta u kategoriji do 64,5 kg, disciplini low kick, između srpskog reprezentativca Aleksandra Konovalova i Italijana Luke Mamelija. Konovalov je odbranio tron. Da se zahvalim publici što je došlo u ovolikom broju da me podrži, jer stvarno bez publike ne bi bilo to. Ovako, utisci su za sada, ne znam, još nisu se slegli, ali prezadovoljan sam što sam odbranio titulu u svom gradu gde sam je i osvojio. Uvek je u martu mesecu u žiži interesovanja pozorišni festival Dani komedije. U godini na izmaku imao je 46. izdanje. Podsjećamo, najviše priznanje festivala, nagrada Zlatni ćuran za životno delo, pripalo je doajenu srpskog glumišta Vlastimiru Velisavljeviću. Bio sam dosta puta ovde, evo sad mi se baš osladilo tako što primam ovu najinteresantniju, ako već i najbolju i najveću, kako god hoćete, ali za mene vrlo važnu nagradu. Predstavi Beogradskog Zvezdara teatra Hipnoza jedne ljubavi pripale su nagrada žirija Mija Aleksić i publike Miodrag Petrović-Čkalja sa statuetom Jovanča Micić. Ovu predstavu režirao je Dušan Kovačević, kome je ujedno pripala i nagrada za najbolji savremeni domaći komediografski tekst izveden na festivalu. Hteo bih da kažem da je nagrada publike uvek negde najdraža i najbitnija, jer pozorište postoji da bi publika dolazila, gledala i da bi bila zadovoljna. Inače, u Jagodini uveliko traju pripreme za naredni 47. pozorišni festival Dani komedije. A u aprilu mesecu Jagodina je ušla u istoriju srpske atletike organizovanjem prvog uličnog maratona. Maraton je imao međunarodni karakter. Manifestaciju je proglasio otvorenim predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, rekavši da je najvažnija poruka celom svetu da je danas sport veoma važna grana u Srbiji i da vrhunski sportisti treba da budu idoli mladim ljudima. U polumaratonu na 21 km takmičar iz Kenije, Semi Najbet Kiplima, prvi je prošao kroz cilj, dok je u ženskoj konkurenciji trijumfovala Olivera Jeftić. U maratonu na 42.195 metara mnogo uzbuđenja. Kristijan Stošić, član atletskog kluba Mladosti iz Užica, pobedio je sa vremenom od 2 sata 43 minuta 23 sekunde. Marijana Čegar-Lukić iz Apatina bila je najbolja kod maratonki. Zadovoljan sam postignutim, da kažem, plasmanom. Spremam se za beogradski maraton, vidjet ću kako će biti tamo. Staza je dosta zahtevna, ima dosta mostova, danas još i vetar i naglo izašlo sunce, ali naravno ja sam zadovoljna i hvala organizatorima. Početkom maja u našem gradu otvoren je novi pogon italijanske fabrike za proizvodnju sedišta za automobile i kamione Aunde u Jagodini. Presecanjem vrpce pogon su otvorili ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, zamenik italijanskog ambasadora u Beogradu Sergio Monti i jedan od vlasnika kompanije Enrico Vergnano. A u selu Končarevo, nadomak Jagodine, u porti hrama Svetog Jovana Krstitelja, održana je prva likovna kolonija. Učestvovalo je više od 20 umetnika iz cele Srbije. Prisutnima se tada najpre obratio gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović, a koloniju je otvorio srpski vajar i pripovedač Svetomir Arsić Basara. Smatram da će kolonija koja danas počinje sa radom ostati trajno kao jedna institucija i to bi bilo veliko obogaćenje ove same sredine i cele Srbije i da se tu stvore dela koja će ostati kao duhovna hrana za sva kasnija pokoljenja. Trodnevna likovna kolonija održana je na temu Žitije Svetog Jovana Krstitelja, a završena je aukcijom radova čiji je sav prihod otišao u humanitarne svrhe porodicama čija su deca obolela od teških bolesti. Sve radove kupili su jagodinski privrednici i ugledne ličnosti, a ukupan prihod bio je 6.950 evra i 164.000 dinara.
Potom je u maju održan tradicionalni maturanski ples u centru grada koji se svake godine održava i okuplja sve više mladih ljudi, maturanata. Ove godine nastupilo je 500 maturanata jagodinskih osnovnih i srednjih škola. Nekoliko dana kasnije uživali smo u završnoj priredbi predškolaca jagodinskih seoskih i gradskih vrtića, manifestacija koja se u ovom gradu održava već 20 godina. Krajem maja jagodinska političko-privredna delegacija bila je u četvorodnevnoj poseti Grčkoj. U delegaciji od 400 članova bili su poljoprivrednici, vaspitači jagodinskih vrtića, studenti, lekari, privrednici, odbornici u Skupštine grada Jagodine. Predsjednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, održao je tada niz korisnih sastanaka sa zvaničnicima Grčke, a treću godinu za redom bila je tokom letnje sezone otvorena Kancelarija Jedinstvene Srbije u Paraliji, koja služi kao pomoć svim građanima Srbije koji se nađu na letovanju u tom delu Grčke, a imaju neki problem. U junu su startovale manifestacije po kojima je turistička Jagodina prepoznatljiva i van granica naše zemlje. Pre svega, Jagodinsko kulturno leto u Izetišu Potok, otvorena je nova sezona u akvaparku koji iz godine u godinu beleži sve veću posetu i završena je tradicionalna manifestacija Susreti sela. Početkom jula jagodinski osnovci koji su završili 4. i 8. razred krenuli su sa smenama besplatnog letovanja u Buljaricama, također i srednjoškolci u Paraliji, i to je jedinstveni projekat Skupštine grada Jagodine. A 7. jula tradicionalno u Končarovu povodom seoske slave Svetog Jovana održan je meč u kojem su reprezentativci Srbije iz redova Palminih Tigrova savladali selekciju Austrije pred oko 15.000 gledalaca. Ovom događaju prisustvovao je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, ambasador Rusije Aleksandar Čepurin i drugi ambasadori i predstavnici ambasada, ministri u vladi Srbije, predsjednik Pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić i grčki hotelijeri. Organizator sportsko-zabavne manifestacije je Dragan Marković Palma, predsjednik Jedinstvene Srbije, Skupštine grada Jagodine i osnivač kickboks kluba Palmini Tigrovi. Prisutne je pozdravio Borislav Pelević, predsjednik Svetske kickboks federacije i Kickboks saveza Srbije, da bi meč proglasio otvorenim otac našeg najpoznatijeg tenisera Novaka Đokovića, Srđan Đoković. Palmini Tigrovi slavili su protiv reprezentativaca Austrije rezultatom 4:2, a pobjede su ostvarili u kategoriji do 63,5 kg i disciplini K1 Predrag Mijailović, do 67 kg Aleksandar Đorđević, do 75 kg Nemanja Pantelić i Aleksandar Konovalov na najefektniji način, brzim nokautom već na početku borbe. Prikazanim su svi bili zadovoljni. Pa mislim da je ovo obična fraza, ali večera su se i ovi naši gosti divno osjećali kao pravi borci i dobro je što ovaj drugi borac dobio borbu 2:1 kad se očekivalo da bi moglo nešto drugačije. Sve je super bilo i pobjede, imate 10, 15, 20 hiljada ljudi ovde, to je pobjeda i sve je super bilo. Pa kompletno je, ako tome priključim i koncert Zdravka Čolića, mislim da je divan doživljaj. Naravno, boks je bio izvanredan i to se je očekivalo kad Konovalov boksuje, ali u svakom slučaju ova tradicija, ja sam ovde već ko znam koji put, mislim 10-ak puta sam već bio i raduje me da je večeras je boks bio mnogo kvalitetniji nego prošle godine. Ono što je važno da su svi borci bili dobri i Austrijanci su veoma kvalitetni borci, ali kickboks klub Palmini Tigrovi ne zove se Tigrovi zato što simbolično samo želimo da imamo taj naziv. Tigrovi mora da budu u ringu i mi se zalažemo, odnosno ja se zalažem da ovaj grad i cela Srbija ulaže u sport, jer sportisti su najbolji ambasadori koje Srbija ima. Loše je krenulo po našu reprezentaciju, naš klub Palmini Tigrovi, ali što se kaže u fudbalu, iz 2:1 smo dobili i uspjeli da preokrenemo rezultat. Pre svega velika mi je čast što je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao u ovom velikom spektaklu i naravno Ivica Dačić i mnogi ambasadori. U muzičkom delu programa nastupio je Zdravko Čolić.
Napravit ćemo jedan mali izbor za početak. Ja čekam mrak, mjesečinu, ja čekam finu, noćnu paučinu, ja poznam korake, kad čujem cipele. I avgust mi je donao brojne interesantne događaje. Pre svega, otkriven je spomenik srpskom seljaku u selu Glavinci, nadomak Jagodine, i to je jedinstveno obeležje, sve to povodom 280 godina tog sela. Ovaj spomenik možemo da kažemo da je uspomena na jedan način obrade poljoprivrednog zemljišta u prethodnom periodu, prethodnih više stoleća. Svi smo na ovaj način se ili išli u njivu ili se vraćali, obrađivali poljoprivredno zemljište. Sada se sve to na drugačiji način radi, možda će za neku godinu i neki spomenik novom načinu poljoprivrede da se radi, ali za sada je ovo uspomena na to vreme. U avgustu beležimo i posetu delegacije privrednog i političkog društvenog života Herceg Novog Jagodini. Ovu delegaciju predvodio je predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić. Nešto kasnije usledila je uzvratna poseta jagodinske delegacije Herceg Novom. Potom podsjećamo na događaj koji je također bio u žiži interesovanja, a to je humanitarna aukcija i prodaja funkcionerskih fotelja u Skupštini grada Jagodine. Za 8 fotelja jagodinskih funkcionera naplaćeno je 9.850 evra, a prikupljeni novac bio je namenjen pomoći 60 socijalno ugroženih porodica. Smatram da gradonačelnici i predsjednici Skupština iz Srbije ne treba da sede na fotelji, već na kohlici i stolici. Jer narod ne glasa političare da bi političari ušli u fotelju. I fotelja nije njihova dedovina. I ja bih lično volao da naš primjer slede i ostali gradovi, da prodaju svoje fotelje i da kupe kohlice, stolice kao ova stolica koju smo mi kupili. Inače ona košta 1700 dinara. Moja fotelja, nabavna cena je bila 300 evra, a prodata je za 2500. Tako da je to negde 8 puta i stalno ćemo tako nešto da kupujemo po nižoj ceni, a da prodamo po većoj, da pare idu u humanitarne svrhe. Septembar mesec 2017. godine u Jagodini je bio rezervisan za 5. Animator Fest, evropski festival animiranog filma dece i mladih. Prikazano je tada 48 kratkometražnih filmova. Nagrade su dodeljene u 2 kategorije, za uzrast do 15 godina i od 15 do 18 godina. U konkurenciji do 15 godina prvo mesto osvojio je film Ljubav na prvi sudar iz Srbije, a Grand Prix odneo je film iz Rusije Brod od Plovljava. U kategoriji od 15 do 18 godina prvo mesto pripalo je filmu Povoljan vetar iz Rusije, a Grand Prix osvojio je film iz Italije Žitije Svetog Nikolaja. Početak oktobra tradicionalno je obeležila Dečija nedelja, a izveštavali smo i sa jubilarnog 50. sajma turizma u Novom Sadu. U izuzetno jakoj konkurenciji veliki šampionski pehar pripao je Jagodini za ostvarene rezultate u turizmu, pre svega zbog 500 000 turista koliko ih je tokom letnje sezone bilo u Pomoravskoj prestonici. A u oktobru ubeležimo i sve popularniji DOPS festival. Bio je to 8. međunarodni festival dečjih i omladinskih pozorišnih predstava. U dečjoj konkurenciji za najbolju u celini proglašena je predstava Učiteljice iz Novog Sada, a u omladinskoj predstava Kralj Ibi gradskog pozorišta iz Bečeja. 570 studenta iz Jagodine i 38 gradova Srbije koji studiraju u Jagodini, 50 zdravstvenih radnika iz Jagodine, privrednici i predstavnici političkih partija i u 2017. godini posjetili su Beč. Putovanje i boravak u glavnom gradu Austrije kao i svake godine platili su donatori, prijatelji grada Jagodine. Predsjednik Jedinstvene Srbije i predsjednik poslaničke grupe Srpsko-austrijskog prijateljstva u Skupštini Srbije, Dragan Marković Palma, imao je korisne sastanke sa zamenikom gradonačelnika Beča i potpredsjednikom Slobodarske partije Austrije Johanom Gudenusom, kao i predsjednikom pomenute partije Hansom Kristijanom Štrahijom. I evo nas sada u decembru. Ovaj mesec obeležila su 2 događaja koje smo imali pre nekoliko dana. Prvo, tradicionalni novogodišnji koktel koji
organizuje predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, koktel za privrednike i predstavnike brojnih drugih organizacija koji je održan u sportskoj hali Jasa. Uz to imali smo i prijem građana u Skupštini grada. Sa građanima je razgovarao predsjednik Skupštine grada Dragan Marković Palma sa saradnicima. Bilo je prijavljeno više od 2000 građana, a prijem podrazumeva podelu novčane pomoći socijalnim kategorijama stanovništva, starim, bolesnim licima i samohranim majkama. Poštovani gledalci, vidjeli ste u slici i reči kako je 2017. godina izgledala u našem gradu. Želimo vam svima da vam naredna 2018. godina bude daleko srećnija i beričetnija nego što je bila ova. Za gledalce televizije Kopernikus iz Jagodine, Dejan Milošević.